Iako u dokumentaciji javnog komunalnog preduzeća Čistoća stoji da su torte propisno uništene, procedura nije ispoštovana, pa se njih preko 18.000 našlo u nelegalnoj vanpijačnoj prodaji. Na snimcima sa sigurnosnih kamera jasno se vidi da samo nekoliko minuta nakon dovoženja na deponiju 24. decembra prošle godine, privatna i vozila Čistoće su torte odvozili u slobodnu prodaju. Torte su bile prodavene od 50 do 200 dinara. Stepen organizovanja pokazuje da ovakve akcije nisu sprovedene prvi put, ali je gradonačelnik Kragujevca Radomir Nikolić, koji je za čitav problem saznao slučajno, obećao da je poslednji. Informacije o kojima vam govorim dobio sam sasvim slučajno, ne od nadležnih službi i ne iz same Čistoće. I ovde se jasno vidi da je sve veoma dobro organizovano, da su izvršioci znali za isporuku i da su bili spremni. Mi imamo posla sa ozbiljno organizovanom grupom i po stepenu organizovanosti vidi se da im ovo nije prvi put. Ono što im ja sa sigurnošću mogu reći, to je da je ovo poslednji put. Naše očekivanje su da svi nadležni organi sprovedu brzu i efikasnu istragu, jer ovim slučajem je ugroženo zdravlje ljudi, a onaj ko ugrožava zdravlje ljudi mora da bude sankcionisan. I nakon 10 dana od trenutka kada su torte ukradene, rukovodstvo iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća nije obavestilo nadležne organe. Predmet interesovanja pre svega policije i tužilaštva će biti hronološki utvrđivanje svih činjenica od 24. do, ajde da kažem, 2. ili 3. januara, ko je sve znao, ko je bio dužan da postupa, šta je trebao da uradi. Po meni je to nešto što nikako ne mogu da razumem u sve ovo drugo koje je strašno, kao i što sami vidite. Znate kako, posle nekoliko vremena ti eventualni dokazi koji se mogu pribaviti i izvesti nisu isti kao onog dana kada su sveži. Drugo, postavlja se i pitanje pribavljanja materijalnih dokaza, ko je nadležan u kojoj fazi. A u sve ovo, napominjem da javni tužilac koji je jedini nadležan da rukovodi predistražnim postupkom i da daje smernice i naređenja, policija apsolutno nije bio obavešten, niti je znao. Istraga koju u ovom trenutku sprovode sve nadležne državne i gradske institucije otkriće u najskorije vreme sve vinovnike krađe i puštanje u promet torti koje je trebalo uništiti. Sa današnje konferencije upućen je još jedan apel građanima da ne konzumiraju torte kupljene na uličnim tezgama.